Dobroveče, dobrodošli na još jednu tribinu iz serije predavanja približimo građanima Novog Sada funkcionisanje Evropske unije. Ja sam to neformalno nazvala, tu seriju predavanja, tako. Sad vidim neka nepoznata lica koja su do sada nisu bile na predavanjima, tako da je to pohvalno što se broj ljudi uvećava. Današnja tema, konačno ćemo nešto malo više govoriti o Srbiji. Stalno smo imali pitanja nakon predavanja, a šta sad Srbija na tu temu? Sad ćemo malo da pričamo o tome hronološki kakav je formalni odnos između Srbije i Evropske unije. Kad kažem Srbija, mislim Srbija u okviru SFRJ, Srbija u okviru SRJ državne zajednice i Srbije. Dakle, pratit ćemo ceo taj istorijat. S tim što ne bih se zadržavala posebno na onom periodu 1991-2000-ta, zato što u tom trenutku nije bilo odnosa, pa bi onda to, formalno nije bilo odnosa, znamo šta se zapravo dešavalo tada i kakva je bila uloga Evropske unije, pa je to tema za jedno posebno predavanje. Sve ono što se dešavalo 90. godina, ako su neki pomislili da ćemo danas pričati o tome i o tome, to neće biti tema. Dakle, od 2000. na ovamo i do 91. u formalno-pravnom smislu kako je tekao taj odnos, sa jednim detaljnim osvrtom na ono što je vrlo čest mehanizam korišćen od strane Evropske unije, a to je uslovljavanje. S tim što ćemo to nekad u nekom sledećem predavanju detaljnije raditi, danas samo znači, na kraju osvrt na uslovljavanje na konkretnim primjerima Srbije nakon 2000-te. Možemo prvi slajd. Kao što sam pomenula, naš odnos formalno počinje u periodu SFRJ, odnosno kada je Srbija bila članica tadašnje federacije i formalno pravno saradnja je započela decembra 1967. godine kao između SFRJ i evropskih zajednica. Tada Evropska unija nije postojala, to nam je poznato. I ta saradnja je uspostavljena jednom deklaracijom, kao što i obično se formalizovana saradnja počinje. U deklaraciji je naravno stajalo kako će izgledati budući ekonomski odnosi, zato što je zajednice su u tom trenutku bile prvenstveno ekonomske zajednice, kasnije su one dobile neke druge atribute, i dakle, regulisala je kako će izgledati ti ekonomski odnosi, i vrlo brzo, nakon tri godine, potpisan je prvi formalni sporazum između SFRJ i evropskih zajednica, i to je bio trgovinski sporazum, koji je bio oročen na tri godine, i 73. godine je ponovo potpisan, znači i produžen je zapravo taj trgovinski sporazum. Zašto je važno? Zato što je tim sporazumom Srbija ušla u sistem opšte šeme preferencijala. Da pojasnim šta to znači, to je pojava u ekonomiji kada se nekoj državi daje status najpovlašćenije nacije, u smislu da može da izvozi u tu državu da bi se stimulisao razvoj njene ekonomije. A ta država koja daje povlastice, u ovom slučaju organizacija, je daleko ekonomski razvijenija, pa samim tim to služi razvoju ove nerazvijene, pod nazivom navodno, nerazvijene države. I nakon 73. godine, dolazimo do, može sledeći, 80. godine, kada je potpisan sporazum, ovo su znači trgovinski sporazumi, prvi sporazum o saradnji. Taj sporazum o saradnji je nešto što je zapravo preteča današnjeg sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. I ako pogledamo, to je ono što je Srbija u okviru SFRJ imala, dakle, koliko godina pre nego što su ostale države krenule u proces pridruživanja. Taj sporazum o saradnji je bio značajan po tome što je pored onog trgovinskog dela iz 70. godina dobio i neke dodatke u vidu finansijskih protokola i u smislu određenih finansijskih pomoći koja je bila namenjena za Srbiju u okviru SFRJ. 90. godine, i tu se negde prekida, dakle, svi sporazumi se suspenduju nakon toga, SFRJ je potpisala okvirni sporazum FAR, odnosno to je skraćenica, engleska skraćenica
Poljska i Mađarska pomoć za rekonstruisanje njihovih ekonomija u prevodu sa engleskog jezika. To je bilo nešto što je preteča današnjih predpristupnih fondova i to je prvi fond koji je namenjen za postkomunističke države u smislu pomoći njihovim ekonomijama. SFRJ jeste potpisala njega, ovaj sporazum o saradnji je produžen, dakle, na 90. godinu, obnovljen je 90. godine, a onda 90. nastupa zatišje, kada su ova dva prethodna sporazuma otkazana, i to je ono što sam na početku rekla, što nećemo danas razmatrati detaljnije, možda samo u nekim naznakama na kraju, kad se budemo osvrtala na politiku uslovljavanja. Dakle, sve što je dobro urađeno 70. i 80. godina, otkazuje se. Sada imamo odnos, dakle, preskačemo, dolazimo do 2000. godine, kada Srbija više nije u okviru iste države, dakle sad u okviru Savezne Republike Jugoslavije, ona se vraća u proces integracija, u ono gde, ono što je započelo 80. godina, dakle, vraća se, ali sa negativnih pozicija, dakle, više taj sporazum ne važi, to je potpuno jedna druga država sa nekim drugim karakteristikama, i na samitu u Zagrebu, novembra 2000. godine, Srbija se, dakle, vraća formalno u proces integracija. Tamo je na tom samitu potpisan okvirni sporazum kojim se omogućava realizacija pomoći političkim i ekonomskim reformama, a takođe na istom samitu je doneta deklaracija koja potvrđuje evropsku perspektivu država koje su u samom procesu stabilizacije i pridruživanja. Taj proces stabilizacije i pridruživanja je formalno nastao 99. godine. I sve ostale države Zapadnog Balkana, a pojasnit ću i zašto Zapadni Balkan i koristit ću dosta taj termin šta je Zapadni Balkan, ostale države su već dobile evropsku perspektivu 2000. godine na samitu u Portugaliji, pošto je Savezna Republika Jugoslavija, odnosno Srbija, u tom trenutku bila još uvek pod sankcijama, ona nije bila na tom samitu. Dakle, nakon ove deklaracije iz Zagreba i Srbija se pridružuje procesu stabilizacije i pridruživanja. Zapadni Balkan nije pojam koji poznaje geografija. Dakle, Zapadni Balkan je isključivo politički pojam koji je nastao baš te 99. kada je uspostavljen formalno proces stabilizacije i pridruživanja. Nastao je iz čisto praktično-političkih razloga da bi, i ko zapravo čini taj Zapadni Balkan, to su države bivše Jugoslavije minus Slovenija plus Albanija. Lakše je bilo iz Evropske unije da kontroliše celokupan region ako posmatra sve te države zajedno. Možemo sledeći. I ono što je isto iz ove deklaracije Zagreba važno za budući proces pridruživanja, jeste da napredak svake od država Zapadnog Balkana je individualan i zavisi od ispunjavanja kriterijuma iz Kopenhagena i zavisi od sprovođenja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. To je sledeći korak, dakle, o njemu ćemo mahom danas i govoriti. A pored toga, znači, pored tog individualnog napretka i pored ovih kriterijuma formalnih koje treba da se ispune, ono što je važno jeste da se približavanje Uniji zavisi i od regionalne saradnje. Dakle, ove države, pomenute države moraju sve vreme regionalno da sarađuju, upravo zato je taj Zapadni Balkan kao politički termin izmišljen, da bi se dovelo do, s jedne strane, do pomirenja, a s druge strane do lakšeg ekonomskog integrisanja jednog već integrisanijeg pod regiona, po znacima navoda, u Evropsku uniju. Takođe, na ovom samitu u Zagrebu je doneta još jedna odluka. To je jedna odluka koja se odnosi na tehnička pitanja, ali su to važne tehnička pitanja, u smislu da se formira konsultativna radna grupa koju čine predstavnici Savezne Republike Jugoslavije i Evropske unije. I ta konsultativna radna grupa zapravo je prvi predkorak u proces
pregovaranja o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Dakle, ne o pregovorima ovim o kome danas mi govorimo, nego o nečemu što je počelo, znači, početkom 2000-ih i što je zapravo, ova konstitutivna radna grupa je bila uvod u taj ceo proces. Konstitutivna radna grupa je prerasla u unapređeni stalni dijalog između takođe Srbije i Europske unije. I, kao što sam rekla, to su neka radno-tehnička tela koja su se bavila, koja su činili predstavnici vlade Srbije, odnosno Savezne republike Jugoslavije i komisije. I oni su ocenjivali, to telo je zapravo ocenjivalo napredak Srbije u svim oblastima koje su obuhvaćene procesom pridruživanja. Nakon što je konačno sporazum o stabilizaciji i pridruživanju stupio na snagu, ova dva tela su prestala da postoje nakon 13 godina postojanja, ali su na njihovo mesto stupila neka nova tela koja kontrolišu sprovođenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Za šta je zapravo još dodatna uloga ovih unapređenog stalnog dijaloga? Jeste da se stekne uvid u to kako napreduju reforme u Srbiji. Ali i sama komisija je koristila te zaključke i ocenu napretku, a i danas ih koristi na taj način, tako što publikuje svake godine godišnji izveštaj o napretku svih zemalja, kandidata i potencijalnih kandidata. Taj izveštaj se godinama objavljivao u oktobru, međutim od ove godine je to promenjeno pa je prebačeno na april. Čisto ako vas interesuje, možda se detaljno pregleda stanje svih pojedinačnih poglavlja, stanje u Srbiji na osnovu svih pojedinačnih poglavlja za primjer prethodnu godinu je na sajtu u tom godišnjem izveštaju. I komisija je, sad se malo vratimo nazad, komisija je, prateći taj napredak između 2000. i 2005. godine, došla do zaključka da je Srbija spremna da otvori pregovore o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Tako od 2005. godine komisija objavljuje studiju izvodljivosti. Studija izvodljivosti je, ako je ono bio predkorak, ovo je predkorak samo u ovaj procesu stabilizacije i pridruživanja, jer je to dokument kojim komisija detaljno ispituje stanje sprovedenih reformi, ocenjuje kolike su mogućnosti za dalje sprovođenje, koliko je zapravo procenjuje mogućnost da li pregovori o zaključenju sporazuma mogu zapravo da počnu. Ono što u tom trenutku 2005. godine kada je Srbija tako spektakularno dobila tu studiju izvodljivosti, sećam se da je Oli Rehn došao na Fakultet političkih nauka baš tog dana da drži predavanje studentima političkih nauka, među kojima sam bila i ja, gde je predstavljao, bilo je pompezno šta je zapravo studija izvodljivosti znači za Srbiju. Iz ove tačke gledano, studija izvodljivosti izgleda kao nešto što se dešavalo u daleko prošlom vremenu i kao jedan nebitan korak, ali zapravo nije toliko nebitan s obzirom da je njime formalno započeo proces stabilizacije i pridruživanja. Međutim, ono što je u tom trenutku bilo problematično i što je komplikovalo i odužilo sve te pregovore oko samog sporazuma, jeste pre svega nerešeni odnos među Srbije i Crne Gore u okviru državne zajednice. Zatim, ono što je pratilo i što prati, odnosno i danas prati samo malo izmenjenom obliku proces pridruživanja Srbije, jeste saradnja sa tribunalom u Hagu, odnosno ono uslovljavanje koje se tada manifestovalo kroz saradnju sa tribunalom. Danas se manifestuje nekako drugačije, vidjet ćemo na kraju kako. Dakle, ta komplikovana situacija u samoj državnoj zajednici i nesaradnja sa Hagom odložili su početak pregovora o zaključenju sporazuma. I Evropska unija, odnosno komisija, je morala da nađe rešenje kako da nastavi, kako da počne pregovore sa državnom zajednicom o ekonomskom približavanju sa nečim što nije ekonomski usaglašeno međusobno. Dakle, Srbija i Crna Gora u tom trenutku imaju dva različita ekonomska sistema i treba da ispregovaraju sa trećim ekonomskim sistemom kako zajedno da se integrišu u njega. Pa je komisija došla do jednog rešenja za takvu komplikovanu situaciju, to je novi pristup dvostrukog koloseka. Šta to znači? Znači da je taj pristup omogućio da usled, iako ne postoji
jedinstveno i funkcionalno tržište između Srbije i Crne Gore u tom trenutku, da državna zajednica zaključi sporazum kao jedinstveni subjekt, ali da postoji aneks za svaku državu pojedinačno. Dakle, prva konkretna i praktična posledica takvog pristupa jeste iste godine zaključen te politike dvostrukog koloseka, zaključen sporazum o trgovini tekstilnim proizvodima između Srbije i Evropske zajednice. Dakle, samo između Srbije, znači to je prvi sporazum koji je Srbija samostalno potpisala između Srbije i Evropske unije, odnosno Evropske zajednice, jer Evropska unija još uvijek ne imala u tom trenutku mogućnost sklapanja međunarodnih ugovora. Tu mogućnost je dobila tek nakon Lisabonskog ugovora, dakle samo zajednice su mogle da zaključuju ugovore sa drugim međunarodnim subjektima. I taj sporazum o tekstilnim proizvodima kao... možemo sledeći. A jeste? Sljedeći. Šta znači zapravo taj sporazum o tekstilnim proizvodima? Znači da je Srbija mogla da izvozi na područje Evropske unije tekstilne proizvode bez carina, a da smanjuje postepeno carine na uvoz tekstilnih proizvoda iz Evropske unije. Šta je to doprinelo? Doprinelo je značajnom uvećanju razmene u području tekstila, zato što je taj sporazum povećao izvoz tekstila trostruko gotovo. Dakle, evo, čisto kao kuriozitet, nešto što je bila pozitivna posljedica politike dvostrukog koloseka. I no, kad smo rešili taj problem dvostrukog koloseka, rešili smo kako će dalje da se vode pregovori o sporazumu, Savet je u 2005. godine rešio da da mandat za pregovore o sporazumu. Bilo je već dovoljno je komplikovano to što sporazum pregovaraju sve države članice plus svaka zajednica pojedinačno potpisuje, a sa druge strane imamo i državnu zajednicu, imamo dve države, imamo anekse, imamo tri platforme, dakle, ceo taj proces je bio dodatno komplikovan, ali nije bio neuspešan u smislu da su pregovori relativno brzo završeni, odnosno Srbija očekivala čak da će još brže biti završeni, ali ono što se dogodilo u jednom trenutku 2006. godine u maju, komisija je otkazala pregovore usled nedovoljne saradnje sa Međunarodnim krivičnim tribunalom u Hagu, i ta sledeća zakazana runda koja bi bila krajnja runda u pregovorima o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju je otkazana. Onda kada Evropska unija proceni da je Srbija popravila, odnosno da potpuno sarađuje, pregovori će biti nastavljeni. U svemu tome, i pored otkazivanja, desilo se još jedna stvar, a to je da je Skupština iste godine, dakle, odnosno istog meseca, kraja meseca, proglasila nezavisnost nakon referenduma i sada više imamo potpuno situaciju koja kreće iz početka. Dakle, Srbija kao naslednica Savezne Republike Jugoslavije nastavlja, dobija mandat za sobstvene pregovore o sporazumu o stabilizaciji, zaključivanju sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Ti pregovori su obnovljeni tek nakon 11 meseci pauze, znači tek 2007. godine. Sporazum je parafiran 2007. ali je potpisan tek 2008. Vidjet ćemo posle zašto je to tako se odužilo i šta je sprečilo. Došli smo dakle do sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Znači, on je potpisan, a šta zapravo on znači? I šta je ono što je njegova suštinska karakteristika? To je pre svega da država koja se pridružuje ulazi u sveobuhvatni ugovorni odnos sa Evropskom unijom, gde su obaveze dvostrane, jasne i jasno definisane. Taj status pridružene države je najviši status koji neka država, nečlanica, može imati sa nekakvom drugom organizacijom. Istovremeno, samim tim što je pridružena država, to znači da će se automatski neke unutrašnje prilike u državi stabilizovati. Dakle, nosi perspektivu smirivanja unutrašnje situacije u državi.
Sam sporazum o stabilizaciji i pridruživanju ima svoje neke osnovne ciljeve. To su pre svega ekonomski ciljevi, postepeno razvijanje zone slobodne trgovine, unapređivanje ekonomskih odnosa, zatim razvijanje političkog dijaloga između Evropske unije i države koje je potpisnica, odnosno države koja se pridružuje, i početak postepenog usklađivanja domaćeg zakonodavstva sa evropskim zakonodavstvom. Ono što je značajno pomenuti jeste da se to prilagođavanje dešava postepeno, postepeno uključivanje u zone slobodne trgovine, takozvano fazno prilagođavanje. Zatim, u samom sporazumu se ne navodi eksplicitno da će država koja potpisuje sporazum o pridruživanju postati članica, ali nekako se podrazumeva i namera i države koja potpisuje da ima nameru da postane članica i Evropske unije koja takođe potpisuje da želi da ta država postane jednog dana njena članica. Dakle, upravo je zbog toga sporazum o stabilizaciji i pridruživanju važan korak ka statusu kandidata i samom članstvu u jednom momentu. Ono što taj, reći ćete sad, u čemu je razlika između sporazuma o pridruživanju između Srbije i Evropske unije i između, na primjer, Turske ili nekih država Afrike, pošto neke države Afrike takođe imaju, možemo sledeći, sporazume o pridruživanju. Imaju takođe i države koje su uključene u susedsku politiku, poput Armenije, Gruzije, Azerbejdžana ili Ukrajine. I šta je ono što je glavna razlika između tih sporazuma? Pored toga što se ovim državama čak ni prećutno ne računa buduće članstvo, prvenstveno zato što većina njih ne pripada Evropi. Jedan od prvih razloga, prvih uslova, dakle, to nisu kopenhagiški kriterijumi, oni su nastali 23. Ranije, još nakon formiranja zajednice, prvi i osnovni uslov je država članica može postati svaka evropska država. Tu je i onaj osnovni problem u vezi sa pridruživanjem Turske. Dakle, ona jeste dobila sporazum o pridruživanju još 64. godine, i gotovo 40 godina kasnije tek započela pregovore. Ali pitanje je, jeste Turska jednim delom evropska država i zato je te silne kontroverze, ne samo zato, naravno, postoji ovaj drugi političko-religiozni imigrantski moment, ali da li se Turska doživljava kao potpuno evropska država, onda možemo da je integrišemo, ako ne, i to je ona osnovna razlika između ovih pomenutih država i ovog sporazuma o pridruživanju koji se daje državama iz procesa stabilizacije i pridruživanja. Dakle, njima se prećutno podrazumeva članstvo, zapravo nije čak ni prećutno, one su dobile tu evropsku perspektivu nešto ranije, još 2003. godine, ali recimo da se ne piše nigde u sporazumu da će svaka država koja se pridružuje postati članica. Što se tiče, to sam već pomenula, dakle, sa strane Evropske unije da potpisuju zajednice, sve zajednice i sve tri zajednice i sve države članice, i da je ta procedura stupanja na snagu samog sporazuma baš zbog toga inače dugotrajna. A u slučaju Srbije je bila, znači inače traje oko 3 godine, u slučaju Srbije to je trajalo više od 5 godina iz onih razloga na koje će se vratiti na kraju onog čuvenog uslovljavanja. Međutim, da završim, ratifikacija sporazuma koja je potpisana 2008. je počela tek 2010. a on je stupio na snagu tek 2013. godine. Umeđu vremenu, pre nego, znači između 2008. i 2013. godine, pre nego, pošto se automatski računa novo dugotrajno čekanje da sporazum stupi na snagu, potpisuje se u istom trenutku kada i sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i prelazni trgovinski sporazum. Taj prelazni trgovinski sporazum, za njega ne treba ratifikacija država članica, već samo evropskih zajednica. I interesantno je da on bi trebalo da stupi na snagu, kažem, trebalo bi da stupi na snagu, jer u slučaju Srbije nije, 2 do 3 meseca nakon potpisivanja. Šta se u njemu nalazi? Nalaze se one glavne ekonomske odredbe iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, dakle one urgentne ekonomske mere, i taj prelazni trgovinski sporazum važi sve do trenutka stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Srbija je, kažem, trebalo bi da bude bila u jedinstvenoj situaciji, zato što je Evropska unija odbila da pristane na to da čak i privremeni trgovinski sporazum počne da primenjuje, iako je to do tog trenutka bila praksa, ponovo usled primedbe Holandije i uslova nesaradnje sa Haškim tribunalom. Imamo sada jednu situaciju, možemo sledeći,
gde usled te odluke o neprimenjivanju prelaznog trgovinskog sporazuma, liberalizacija trgovine koja je predviđena sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju ne počinje na vreme. Dakle, u startu već imamo kašnjenje. I pored toga što Unija odbija da primeni privremeni trgovinski sporazum, Srbija rešava, možemo prethodni, Srbija rešava da jednostrano krene da primenjuje prelazni trgovinski, privremeni trgovinski sporazum, zato što želi da ubedi Uniju da je ona sposobna da sprovede obaveze iz budućeg članstva i da na neki način izvrši u neku ruku pritisak na Uniju da i ona počne da primenjuje ovaj privremeni trgovinski sporazum. I u privremenom sporazumu se nalazi ono što, rekao sam malo, pošto su urgentne ekonomske mere, a to je da se ukidaju sve carine i količinska ograničenja na uvoz industrijskih i poljoprivrednih proizvoda iz Srbije u Evropsku uniju. Osim, postoje neke ograničenja koje se odnose na neke poljoprivredne proizvode poput šećera, junetine, vina, šarana i pastrmke, gde su određene godišnje kvote za ove proizvode. Pored toga, postoji i još jedna, još posebnija kategorija posebno osetljivih poljoprivrednih proizvoda za koje se dogovor je da se ne vrši liberalizacija, zato što su one od posebnog značaja za državu Srbiju, a to su paradajz, slatka paprika, šljive, jabuke, neki mlečni proizvodi, mesni proizvodi i duvan. To su oni proizvodi za koje postoji mogućnost da i nakon prelaznog roka od 6 godina ostane određeni stepen carinske zaštite. Nakon početka primene ovog prelaznog trgovinskog sporazuma podnosi se zahtev za prijem u članstvo. I da bi ta kandidatura bila smislena, neophodno je da se bar godinu dana taj sporazum primenjuje. Rekla sam, znači Srbija je krenula jednostrano da primenjuje sporazum, a i u nameri da dokaže da je odlučna da ubedi Uniju da je ona ozbiljan kandidat. Ona je već 2008. godine usvojila prvi nacionalni program za integraciju, o harmonizaciji zakonodavstava, koji se odnosio na period 2008-2012. godine, gde postoji spisak mera koje treba da se usvoje kako bi se propisi harmonizovali. Taj plan 2008-2012. donet je i drugi 2013-2016. zatim i treći 2014-2018. Ali što je suština da je većinom, gotovo više od 85% u svakom od tih planova je Srbija ispunila u smislu formalnog usvajanja tih propisa. Sprovođenje, to smo više puta govorili, je diskutabilnije. Ali na taj način je Srbija želela da ubedi Uniju da je ona sposobna da sprovede određene obaveze koje su joj dodeljene u tom procesu pridruživanja. Nakon što je Srbija, ne bih ja rekla da je Srbija uspela da ubedi Evropsku uniju, već da su neki momenti u političkom smislu promenili, pa je onda decembra 2009. znači skoro godinu dana nakon što je Srbija krenula da primenjuje, i Unija krenula da primenjuje privremeni trgovinski sporazum. I opet se nešto dešava prvi put jedinstven i nikada se više neće desiti, verovatno, baš u tom obliku. Još uvek nije započela proces ratifikacije sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Dakle, pristala je na privremeni, ali ponovo nesistiranje Holandije zbog istog razloga se ne počinje sa ratifikacijom sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Rekla sam, tek juna je počela ratifikacija, završena je 2013. Došli smo do, znači nakon 2000, ovo je sad aktuelan period od 2010. na ovamo, do trenutka kada je Srbija zvanično podnela kandidaturu i kako su dalje tekli pregovori, sad već pregovori o članstvu. Oktobra 2011. godine komisija je preporučila da se Srbiji dodeli status kandidata za članstvo, a toj odluci je direktno prethodilo hvatanje poslednje dvojice haških optuživika u maju i junu mesecu iste godine, Ratka Mladića i Gorana Hadžića, tako da to što je baš u oktobru 2011. krenulo preporuka da Srbija dobije status kandidata
nije nimalo slučajno. Dakle, direktno je povezano upravo sa tim događajem. Zatim, sledeće godine Evropski savet je donao odluku da se Srbiji dodeli status kandidata. Pa onda imamo sledeće godine komisija predlaže da se otpočnu pregovori, pa onda stupa na snagu sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. I a možete primetiti da se sve dešava sa po 6 meseci zakašnjenja, odnosno u rasponu od 6 meseci. Januara 2014. Održana je prva međuvladina konferencija koja označava početak pristupnih pregovora na političkom nivou. Zatim sledeće godine završena je prva faza analitičkog skrininga, odnosno dubinskog pregleda zakonodavstva u Srbiji i stepena njegove usklađenosti, što je zapravo formalni uslov za otvaranje prvih pregovaračkih poglavlja. Do otvaranja prvih pregovaračkih poglavlja došlo je decembra 2015. I ono što bih naglasila jeste da, pored ovog poglavlja o finansijskom nadzoru, otvoreno je prvo poglavlje o koje se inače zove ostalo, iz ostale za države, druge države koje su prošle proces pridruživanja. To je poglavlje koje je autentično baš za tu državu. Za našu državu je to baš poglavlje koje znači normalizacija odnosa Beograda i Prištine. I sa tim poglavljem smo započeli. Ono će biti konstantno otvoreno dok se sva ostala poglavlja ne otvaraju, ne ispregovaraju, privremeno zatvaraju ili zatvaraju. I to je ono što sam pomenula, u što je preraso haški uslov. Dakle, vidimo, ali sada je ovaj uslov formalizovan. Haški uslov nije stajao formalno u prethodnim, on je nekako uvek iz prikajka iskako. Ovo je formalno da je normalizacija odnosa, a nigde ne piše šta je baš tačno ta normalizacija, ali se pretpostavlja šta bi mogla da znači normalizacija. Dakle, to bih naglasila kao recimo kuriozitet tih pregovora sa Evropskom unijom. Do ovog trenutka otvoreno je 14 poglavlja. Sada, da ne ponavljam sva, možemo da okrenemo nekoliko slajdova unapred. Dakle, 14 poglavlja od 35 je otvoreno. Neka od važnih poglavlja nisu ni otvorena. Kao što je poglavlje zaštite životne sredine, koje je i najkomplikovanije, one koji su bili na tom predavanju o poglavlju 27 znaju koliko je zapravo, koliko je važno, koliko je skupo i koliko je, koliko nećemo postati članica bez tog poglavlja, čak i da se ono pitanje normalizacije odnosa reši u međuvremenu. Tako da, znači, rekla sam 14 poglavlja, samo dva su privremeno zatvorena, ali neka od tih važnih poglavlja nisu još uvek otvorena. Sad bih nešto o ovom uslovljavanju koje se provlačilo kroz ovo moje današnje predavanje, a koje bih voljela da vam predstavim na teorijskom nivou šta znači uslovljavanje u međunarodnim odnosima i u savršenom obliku, na primjer, Europske unije, ali ne na primjer u Srbije. Dakle, uslovljavanje nije Srbija prva koja doživljava uslovljavanje, ona može biti različito, ali konkretno ovo uslovljavanje u primjeru Srbije možda biste da zaključite da je istorijat odnosa između Srbije i Evropske unije zapravo politika stalnih pritisaka, uslovljavanja i jednako iznuđivanja. Imamo s jedne strane odnos nejednakih subjekata, nejednakih moći, gde jedan subjekt unilateralno definiše i postavlja uslove koji su često nerealni i teški za ispunjavanje. To je, sa druge strane, se ta politika zove politika štapa i šargarepe, gde možemo na našem primjeru da zaključimo da je ta politika malo više štapa, malo manje šargarepa. Zatim, osvrnula bih se na to da je Srbija bila prva država koja je potpisala sporazum o saradnji i trgovini još 70. godine i da je taj sporazum bio pretečan ovih današnjih sporazuma. To je važno zato što u periodu 1991. 2000. kad su ti sporazumi bili otkazani zbog nametnutih sankcija. Znači, ovo pominjam samo zbog sankcija koje su u tom periodu bile nametnute Srbiji. I možemo da primetimo da sve to vreme između 1991. i 2000. A posebno nakon 1995. Unija samo držala šargarepu ukidanja sankcija kao pomoć onim opštinama u Srbiji koje su
imale opozicionu vlast. Dakle, ako se sećate, to je bio program Energija za demokratiju i na taj način je to bila mala šargarepa koja je davana nekim opštinama u Srbiji. Nakon što je Srbija postala punopravni član procesa stabilizacije i pridruživanja, naravno, oslovljavanje se ne završava i zapravo tek počinje u formalnom smislu. I primetili ste, a i naravno svedoci smo tog vremena, da je neispunjavanje, namerno stoji neispunjavanje, zato što zavisi šta je ispunjavanje, koliko treba toga uraditi da bi bilo ispunjen haški uslov, da je to bio presudan kriterijum, ne samo za šargarepu koju bi davala Evropska unija, već i za dobijanje američke pomoći. Isporučivanje bivšeg predsednika države desilo se u poslednjem trenutku pred isticanje roka za dobijanje američke ekonomske pomoći. To je samo, to sam samo dala kao primer da šargarepa nije uvek i samo od Evropske unije, ipak dolazi od nekih drugih država, ali je uvek haški uslov bio taj koji je diktirao da li će se šargarepica i dobiti. Videli ste sami, dakle, od dobijanja studije izvodljivosti kreće, kao predkoraka kreće to nekako agresivnije uslovljavanje Srbije u procesu stabilizacije i pridruživanja. Da bi Srbija uopšte dobila tu studiju izvodljivosti koja je, eto, nama iz ove perspektive sada deluje tako banalno, a morala je pre toga da isporuči 14 generala tribunalu. Dakle, novi štab je usledio ono otkazivanje pregovora 2006. Je upravo zbog toga što je procenjeno da Srbija ne sarađuje dovoljno sa tribunalom. Suspenzija traje, znači onaj period kad Srbija sama preuzima pregovore do 2007. Do trenutka dok se generali Đorđević i Tolimir ne isporučuju u Hag. Pregovori se završavaju, videli smo sporazum, se ne potpisuje, parafira se, ne kreće ratifikacija, ne kreće primjena prelaznog trgovinskog sporazuma. Svaki put se to javlja kao sledeći uslov, ali nisu još ova trojica. Pa onda 2008. Radovan Karadžić se isporučuje, ali opet imamo još ovu dvojicu prvooptuženih koji nisu isporučeni. I sad tim se prolongira taj moment, odnosno ne moment, nego proces kontinuiranog uslovljavanja. Onda imamo šta je još bila šargarepa Srbiji. To je 2008. godine su održani predsednički izbori u kojima je jedan bio proevropski kandidat, drugi je bio desničarski kandidat. Nećemo sada poimenično, recimo samo o njihovim provinijencijama. Pobedio je proevropski kandidat, ali je kao šargarepa visila, tri dana pre toga su počeli pregovori o viznoj liberalizaciji. Takođe, nakon proglašenja, jednostavnog proglašenja nezavisnosti Južne srpske pokrajine, znači govorimo o februaru mesecu 2008. godine, možemo sledeći slajd, pored ovih predsjedničkih izbora bili su i parlamentarni izbori. Da bi se kompenzovao taj gubitak Kosova i Metohije, onaj sporazum o stabilizaciji pridruživanja je potpisan upravo dva dana pred te parlamentarne izbore. Međutim, naravno da sporazum nije stupio na snagu jer države nisu bile zadovoljne saradnjom sa tribunalom. Sa stanovišta unutrašnje politike to je bilo dovoljno da proevropska koalicija dobije izbore, ali sa stanovišta dugotrajnog posmatranog tog procesa uslovljavanja ono se nastavilo. Vidimo danas i nakon završetka, rekla sam, nakon toga što nema više koga da se isporučimo tribunalu, uslovljavanje i dalje postoji. Uslovljavanje sada samo ovim normalizacijom, sada samo ovim, ali to ne znači da će u trenutku pristajanja na normalizaciju odnosa se neće pojaviti neki novi ustav. Ja vam zahvaljujem.